Vlada Srbije omogućila je poljoprivrednicima da dobiju dozvole za kretanje kako bi na vreme obavili prolećnu setvu, a ukoliko sve bude išlo po planu, moći ćemo da ostvarimo veći izvoz poljoprivrednih proizvoda, ocenjuje savjetnik ministarke za evropske integracije Danilo Golubović. Imate Nemačku koja recimo 40% zadovoljenja u voću i povrću, ali nemaju se sezonski radnike. Njima samo u martu treba oko 37.000 sezonski radnika, u maju treba oko 80.000 koje neće imati. Tako da neka tržišta će vjerojatno ostati bez dovoljne količina voća i povrća. Ako naša setva za sad ide sasvim dobro, a poslije proizvodnja voća i povrća bude i tekla po planu, vrat ćemo dobiti neku veću izvoznu šansu. Ono što je velika zahvalnost poljoprivredi, što su zaista eto, oni koji očuvaju prirodu Srbije u ovakvim teškim trenucima, obezbeđujući prehrambenu sigurnost zemlje. Ja im zaista i moje vlade, mogu da kažem slobodno, i u naše ministarstva, zahvaljujem na tome. S obzirom na to da su u našem gradu zatvorene pijace, radi se na pravljanju aplikacije koju bi koristilo javno komunalno preduzeće Tržnica, tako da bi oni poljoprivredni proizvođači koji inače imaju tezge na pijaci mogli da na ovaj način ostvare online prodaju. Oni koji imaju tezge mogli da imaju online prodaju, oni su zaista najviše pogođeni, to su mala porodična gazdinstva koja se otaman krenula zahvaljujući ovim subvencijama države, neki biznis i ostvarivanje profita i značajno su ekonomski udareni, imaju i trpe zbog ove situacije, tako da naša ideja da se napravi aplikacija preko JKP Tržnice da bi mogli da prodaju robu online i mislim to značajno amortizovalo ovu situaciju u kojoj se nalazi. Golubović očekuje da bi u saradnji sa kabinetom gradonačelnika Novog Sada Miloša Vučevića ovakav sistem prodaje domaćih proizvoda mogao da počne sa realizacijom u narednih nekoliko dana.